Spasi me, Bože, svojim imenom, jakošću svojom izbori mi pravdu. Poslušaj, Bože, moju molitvu i čuj riječi usta mojih. Oholice usta doše name i moj život traže silnici. Na Boga se ne osvrću. Evo, Bog mi pomaže. Gospodin krijepi život moj. Od srca rado ću ti žrtvovati. Slavit ću ti ime, Gospodine, jer je dobrostivo. Jer ti me izbavi iz svake nevolje i oko moje vidje postiđene moje dušmane. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Preslavni Vojvodo, vojske nebeske, sveti Mihovile Arkanđele, brani nas u boju protiv knezova i vlasti, protiv svjetskih upravljača ove tmine, protiv zlobnih duhova u zračnim visinama. Dođi u pomoć ljudima što ih je Bog stvorio na svoju sliku i priliku i otkupio od đavolskog silništva za tako veliku cijenu. Tebe kao čuvara i zaštitnika časti sveta crkva. Tebi je Bog predao duše otkupljenih, koje se imaju naseliti u višnjem blaženstvu. Moli se Bogu mira, neka satare Sotonu našim nogama, da ne može više držati zasužnjenih ljudi ni škoditi crkvi. Prikaži naše molbe Svevišnjemu, da nas brzo zateče milosrđe Gospodnje. I ti uhvatiš zmaja, staru zmiju, a to je đavao i Sotona, i svezana ga baciš u bezdan, da više ne zavodi naroda. Bog nek ustane, razbježali se dušmani njegovi, svi mrzitelji njegovi pobjegli pred njim, kao što dim i šezava i njih neka nestane, kako se vosak topi pred ognjem, nek nestane grešnika pred licem Božim. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O Isuse Spasitelju, Gospodine moj i Bože moj, moj Bože i sve moje, koji si nas žrtvom križa otkupio i pobjedio moj Sotone duha zloće, molimo te da nas oslobodiš od svake zlotvorne prisutnosti, od svakog utjecaja zloga. Molim te to u tvoje sveto ime. Molim te to po tvojim ranama. Molim te to po tvome križu. Molim te to po zagovoru Marije, bezgrešne i žalosne. Krv i voda što su provrli iz tvoga boka, neka siđu sada na nas, očiste nas, oslobode i ozdrave. Po znamenju svetoga križa, po Isusovim presvetim ranama, po njegovoj predragocjenoj krvi, neka se skrše i iskorijene i ponište sve zamke zlog duha, svako djelo mržnje. Evo križa Gospodnjega, bježite stranke protivnikove. Pobjedio je lav iz plemena Judina, korijen Davidov. Evo, dragi moji Facebook kršćani, napunili smo svoje baterice i sad smo ko utvrda čvrsta proti dušmana. Kad god se Gospodinu otvorimo srcem, on nas napuni i onda se više nemamo čega bojati. S nama je Gospodin nad vojskama, naša je utvrda, Bog Jakovljev.